Obilježavanje dana Sandžaka u uredu vijeća počeće s motrom recitatora bošnjačke poezije sa početkom u 11 časova. 30 mališana recitovat će poeziju istaknutih bošnjačkih pjesnika, a žiri će odabrati tri najbolja recitala, najavio je Recep Škrijelj, član izvršnog odbora i šef resora za visoko obrazovanje u Bošnjačkom nacionalnom vijeću. On je kazao da će se najbolji recitatori predstaviti na svečanoj akademiji povodom dana Sandžaka, a koja počinje u 19 časova istog dana. U okviru svečane akademije biće dodijeljena književna nagrada Pero Ćamila Sijarića. Ovogodišnji laureat Safet Sijarić, kako je najavljeno, kao nagradu dobit će plaketu koju je uradio akademski slikar Muris Čoković, diplomu i novčanu nagradu od 100.000 dinara. Škrijelj je podsjetio i na razloge zbog kojih je nacionalno vijeće baš ovaj datum izabralo za nacionalni blagdan. Dan koji je u Republici Srbiji priznat kao nacionalni blagdan Bošnjaka, 20. novembar, podsjećanje na 20. novembar 1943. godine, kada su Bošnjaci uspeli da održe zasjedanje Zemarskog antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja Sandžaka, dan koji smo mi u Bošnjačkom vijeću odredili kao nacionalni praznik koji se slavi širom Sandžaka. Mislim da će naše djelovanje približiti sve Bošnjake u jedan konsenzualni skup koji će označiti nove smernice sveukupnog djelovanja svih sandžačkih Bošnjaka na afirmaciji nacionalnog, jezičkog i kulturnog identiteta. Nacionalni blagdan Dan Sandžaka biće obilježen i u petak 23. novembra promocijom knjige akademika Alije Džogovića Atlas dijalekatskih izoglasa u Sandžaku, a u subotu okruglim stolom Sandžak od 1912. do 2012. godine, na kom će, kako je najavljeno, uzeti učešće intelektualci, ugledni istoričari i kulturolozi iz Srbije, Crne Gore, Makedonije i Bosne i Hercegovine.